قبل الإيمان غرد واشدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واشدح من الشيطان الرجيم. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا. Islamska zajednica Bošnjaka u Švicarskoj i Lihtenštajnu organizuje 17. tradicionalno večer Kur'ana. Učesnici programa: Hafiz dr. Halil Efendija Mehtić, Hafiz Abdulaziz Efendija Drkić, Hafiz Tajfur Sonmez, Hafiz Faris Dautović, Hafiz Mutessim Elaseli, Hafiz Etem Efendija Haliti, Hafiz Mohamed Efendija Koluh sa djecom škole Kur'ana. Gost predavač: dr. Mustafa Efendija Cirić. Subota, 18. mart ove godine, sa početkom u 19:30. Generalni medijski pokrovitelj IML televizija Zenica. ماذا يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول